U devetom kolu Srpske lige Vojvodina Sloboda iz Novih Kozaraca sutra u 15:30 na domaćem terenu igra protiv Dunava iz Starih Banovaca. Fudbaleri Kozare iz Banatskog Velikog Sela putuju u Bečej, gde ih dočekuje istoimena ekipa. Oba kluba pokušaće da upišu bodove, jer je nakon osmog kola Kozara 12. sa 11 bodova, a Sloboda je na poslednjem 18. mestu sa svega 6 osvojenih bodova. U Vojvođanskoj ligi Istok u osmom kolu fudbaleri Kikinde 1909 na gradskom stadionu takođe sutra u 15:30 dočekuju Begej iz Žitišta. Žak putuje u Banatsko Karađorđevo, gde igra sa ekipom Jedinstvo. U upravi Kikinde nadaju se da će nastaviti pobednički niz, dok je za Žak važno da konačno upiše bodove. U područnoj ligi Zrenjanin u osmom kolu Rusko-Srpska Crvena Zvezda u nedelju u 15:00 domaćin je ekipi Kleka. Vojvodina iz Bašeida istog dana i u isto vreme domaćin je 2. oktobru iz Kumana. Delija iz Mokrina odlazi u Lukićevo, gde ga dočekuje Mladost. Nakovački Polet putuje u Mihajlovo, gde se susreće sa ekipom Mrsk.